Ova sura u osnovi govori o sudnjem danu i podijeli ljudi na sudnjem danu. Znači, ova sura prvenstveno govori o mnogim drugim nekim temama, ali osnovna, znači, tema ove sure jeste da govori o sudnjem danu i tri vrste ljudi na sudnjem danu. Imamo es-sabiqun, es-sabiqun, prvi, uvijek prvi, najbolji. Imamo ashabul jemin, oni koji su sretni, i ashabu šimal, nesretni. Imamo tri kategorije ljudi, ovo moramo zapamtiti. Na sudnjem danu imamo tri kategorije ljudi. Es-sabiqun, es-sabiqun, prvi, uvijek prvi. Oni, to je najveća deređa i najveći stepen u džennetu. Imamo nakon njih opet vjernike, muslimane koji su u džennetu, ali stepen niže od njih. Ashabul mejmene. To su sretni. Ko su sretni? Znači, sretni, oni su ušli u džennet, ali nisu u najvišim deređama i stepenima dženneta. I imamo ashabul meš'eme, ashabu šimal, nesretni, to su oni koji su kažnjeni džehennemom, koji su završili u džehennemu, prvenstveno se misli na nevjernike. Po nekim učenjacima, shodno opet ajetima gdje Allah Dželešanu kaže inna al-munafiqina fi d-darki al-asfali min an-nar, doista će licemjeri biti na najnižim stepenima ili najvećim dubinama džehennema. Džennet se mjeri stepenima, deređama, a džehennem dubinama, derekat. Pa imamo, znači, obične ljude u džehennemu, dok imamo one koji su bili, znači, baš vođe nevjerstva, licemjeri, oni će biti u najvećim dubinama džehennema, kao što kaže uzvišeni Allah, innel munafiqine fi darkil asfali minan nar, doista će licemjeri biti u najvećim dubinama džehennema. Kur'an ovdje jasno govori da postoje tri kategorije ljudi, es-sabiqune, es-sabiqune, prvi, uvijek prvi, ashabul mejmene, sretni, koji će biti u džennetu, ali na jednom nižem stepenu od ovih prvi. I imamo ashabul meš'eme, to su nesretni, oni koji su završili u džehennemu.